السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je proučio ajet 18 iz sure Al-Tauba i onda je rekao, prijevod ovog ajeta je sljedeći: jedino onaj održava Allahove džamije ko vjeruje u Allaha i sudnji dan i obavlja namaz i daje zekat i ne boji se nikog osim Allaha. Veća je mogućnost da su ovi ljudi među upućenim. Alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu. Uzvišeni Allah nam je omogućio da napravimo prvu džamiju u ovom gradu i da danas se zvanično otvori. U toku otvora ovo svjetskih ustanova prema svjetskim običajima, pogotovo zapadnih zemalja, ali generalno širom svijeta, veliko slavlje se napravi i kaže se da ta ustanova će donijeti takve i takve ovo svjetske koristi. Hazur kaže kako god kad mi napravimo džamiju ili je otvaramo, mi ovo radimo sa nijetom da bi postigli zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Naša jedina svrha i jedini cilj koji moramo da nastavimo da ispunjavamo jeste postizanje zadovoljstva uzvišenog Allaha. Onda Hazur govori da bi postigli zadovoljstvo uzvišenog Allaha moramo da pratimo Allahova naređenja. Prvo i najvažnije naređenje je da ispunimo naređenje da obožavamo Allaha. I moramo da ga ispunimo na način na koji je On naredio. U ajetu koji sam proučio i u prijevodu koji sam pročitao,
Uzvišeni Allah nam je pokazao koja je svrha da pravimo džamije. I pokazao nam je ko su ti ljudi koji ispune sva očekivanja kad naprave džamije. To su ljudi koji se brinu da napune te džamije ljudima i koji se brinu da je održavaju u dobrom stanju. To su ljudi koji vjeruju u uzvišenog Allaha i sudnji dan. Svi govore da vjeruju u uzvišenog Allaha i sudnji dan, ali nam Allah govori da mi ovo moramo pokazati na praktičan primjer. Ovo se jedino može desiti kad mi pokažemo praktični primjer od ikametu salat, klanjanje namaza. Hazur kaže šta je ikametu salat? Kako se to pokazuje i kako fizički da prikažemo taj primjer. Prvi praktični primjer ovoga jeste klanjanje namaza u džematu. A drugi primjer pokazivanje velike pažnje prema svemogućem Allahu. Ovo mi nalazimo u pisanjima obećanog Mesija alejhi salama. Tako jedino oni ljudi istinski klanjaju namaze koji su regularni da ih obavljaju u džematu. Kad ih klanjaju, njihov jedini fokus u namazu je na uzvišenog Allaha. Ljudi klanjaju moleći se, radeći istikvar, tražeći oprost od uzvišenog Allaha. I oni ljudi koji su vrlo pažljivi u namazu. Ako im je pažnja u toku namaza skrenuta na nešto drugo, oni čim se sjete se vraćaju i njihov potpuni fokus je na uzvišenog Allaha. Hazur kaže moramo da sami sebe preispitujemo da li smo mi zaista ljudi koji drže ikametu salat na standardu koji se očekuje od nas. Većina ljudi na današnjici zbog velike posvećenosti svjetskim obavezama ne paze da klanjaju svoje namaze u džamatu. I kad dođu u džamiju ne obraćaju punu pažnju ni u farzovima ni u sunnetima. Ako je ovo ovako stanje, mi bi trebali da se prepoznamo da li smo mi ti ljudi koje je Allah spomenuo u ovim ajetima koje sam naveo ranije. Držite džamije u lijepom i blistavom stanju i ispunite dužnosti prema džamijama. Onda je rečeno, oni koji plaćaju zekat i koji daju finansijsko žrtvovanje zbog svoje religije i čovječanstva, da bi ispunili svoje dužnosti. Poslije ovoga Allah je rekao, i koji se ne boje nikoga osim uzvišenog Allaha. Uvijek ostaju pažljivi i zabrinuti da Allah ne bude nezadovoljan ni sa jednim od njihovih dijela i da ne izgube njegovu ljubav. Ovi ljudi se uvijek ponašaju prema Božjim naređenjima i uputama koje je Allah naredio ispravnim vjernicima da ih izvršavaju.
koji su spomenuti u časnom Kur'anu. Onda dužnost svakog pobožnog muslimana nije mala i neznačajna. Također, poslije otvaranja ove džamije, dužnosti svih ljudi koji su džematlije u ovoj džamiji su se povećale dosta više. Vi morate da ispunite dužnosti obožavanja i dužnosti prema stvorenjima uzvišenog Allaha. Jedino onda ćete biti ubrojani među onima koji su upućeni od uzvišenog Allaha. Jedino onda ćete biti ubrojani među onima na koje uzvišeni Allah obasipa svoju ljubav. U ajetu prije ajeta koje sam proučio na početku, uzvišeni Allah spominje da oni ljudi koji pripisuju druga Allahu nemaju pravo da prave džamije. Njihova srca su ispunjena sa ljubavlju prema drugim bogovima i ove osobe ne mogu da ispune dužnosti prema uzvišenom Allahu, niti mogu da ispune dužnosti prema njegovim stvorenjima. Hazur kaže, postoje razni oblici širka, pripisivanje druga Allahu. Obećani Mesija alejhi selam je rekao na jednom skupu: postoje razne forme širka. Prvi oblik širka koji je vrlo čest je kad osoba uzme kamenje, neke objekte, energije i izmišljene bogove ili boginje i smatraju ih Bogom. Obećani Mesija alejhi selam dalje piše: ova vrsta, iako je vrlo česta na današnjici, ljudi ovu vrstu širka sve više gledaju sa nezadovoljstvom, jer ovo je vrijeme razumijevanja i razuma i shvatanja. Iako je ovaj širk i dalje prisutan, znanje je podarilo ljudima da odbiju ove idole napravljene od kamenja i shvatili su da ne mogu ništa da im pomognu ili urade za njih, da ovi idoli ne mogu ništa uraditi za njih. Obećani Mesija alejhi selam dalje piše da postoji druga forma širka koji polako truje ljude i povećava se sve više i više na današnjici. Ovo znači da ljudi ne stavljaju svoju vjeru u uzvišenog Allaha na prvo mjesto. Obećani Mesija alejhi selam je dalje objasnio ovu činjenicu na sljedeći način. Ljudi imaju više vjere u druge stvari i načine nego u Allaha. Više imaju vjere u njihove poslove, poslovanje i ovo svjetske stvari koje ih odvode dalje od Boga. Ovo je razlog zašto ljudi se ne koncentrišu u njihovim namazima i zašto ne dolaze u džamije na namaz. Zato moramo se moliti i pasti na seđdu uzvišenom Allahu i reći: o Gospodaru, učini nas istinitim vjernicima. Jer da bi postali vjernici, jedino možemo to postići preko blagoslova uzvišenog Allaha. Jedino ovo možemo postići ako se molimo za to. Ne trebamo se veseliti samo radi toga što smo izgradili prelijepu džamiju ovdje u Filadelfiji. Radije treba da se ispuni dužnost prema ovoj džamiji. I kad se vratimo uzvišenom Allahu, trebali bi da čujemo riječi da ovo su ljudi koji su napravili džamiju da bi uzvišeni Allah bio zadovoljan s njima. I također su ispunili dužnosti prema ovoj džamiji. Ovo su ljudi koji su ubrojani među upućenim. I ovo su ljudi sa kojima je Allah zadovoljan i sretan. Zato trebamo da
razvijemo ovo razmišljanje, kad bi razmislili o ovome i kad počnemo da se ponašamo prema ovom, onda će nam blagoslovi i ljepota ove džamije biti podareni i na ovom svijetu. Hazur kaže, naša djeca i potomci će ostati privrženi svojoj vjeri. Mi ćemo biti od onih koji šire poruku Islama u ovom gradu. Mi ćemo biti oni koji će uspostaviti Božje jedinstvo u svijetu i mi ćemo biti oni koji nose zastavu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem širom svijeta. Obećani Mesija alejhi selam je spomenuo da je jedna od svrha izgradnje džamije, on je to rekao u sljedećim riječima, da ako želimo da širimo istinito učenje Islama, trebamo da sagradimo džamiju. Obećani Mesija alejhi selam dalje piše, trenutno imamo veliku potrebu da pravimo džamiju. Ovo je Božja kuća. U bilo kojem selu ili gradu naša džamija je izgrađena, možete da mislite da je temelj za džemat postavljen. Ako želite da širite islam u gradu gdje samo imaju nekoliko muslimana ili ako uopšte nema muslimana, napravite džamiju i Allah će da dovede muslimane tu. Hazur kaže, kako god ovo može biti postignuto praveći džamije. Obećani Mesija dalje govori, džamija treba da bude napravljena sa potpunom iskrenosti, a ne sa bilo kakvim pretvaranjima. Obećani Mesija alejhi selam kaže da samo treba da se izgradi radi ljubavi prema Allahu. Osobni interesi i tako slično nemaju mjesta u izgradnji džamije. Jedino onda će Allah obasuti njegove blagoslove. Moramo uvijek da imamo na umu, kad pravimo džamije ili dajemo bilo kakvo finansijsko ulaganje za džemat, ne bi trebali da u ovim ulaganjima imamo ikakvu sumnju. Radije naš nijet i sve mogućnosti koje imamo trebaju da budu usmjerene da čim je džamija otvorena, da su naše dužnosti prema njoj ispunjene i tako će naše buduće generacije da ostanu povezane sa našom vjerom. A sa ovom izgradnjom džamije velika odgovornost pada na ramena džematlija, a to je da učine ovu džamiju mjestom gdje će se širiti istinita poruka Islama u ovom gradu. U ovom gradu ima 46 džamija ili centrova za namaz. Ovo je prva džamija izgrađena sa namjerom. Ova ustanova je izgrađena kao džamija. Njena svrha nije da kažemo ljudima o njenom izgledu. Svrha ove džamije je da informišemo ljude u vezi istinite slike prelijepog i mirnog učenja Islama kroz ovu džamiju. Mi smo oni koji šire istinitu poruku Islama svijetu uz naše molitve i naše namaze. Ovo ćemo da nastavimo da radimo kroz praktične primjere još više. Kad budemo pokazivali praktične primjere Islama u ovom mjestu, mi moramo da povećamo populaciju Ahmedi muslimana u ovoj blizini. Meni je rečeno da osim jedne ili dvije Ahmedi porodice, ostatak Ahmedi su prilično daleko od ove džamije. Razgovarao sam sa Amirom
glavnim za džemat u Americi, zemljište oko džamije je prilično široko i da bi trebali da traže dozvolu za izgradnju kuća ili zgrada. Ako dobiju tu dozvolu za izgradnju, članovi mogu da se dosele i žive blizu džamije. Moje mišljenje je da bi ovo bilo vrlo dobro i trebali bi da razmotrite to. Ako ovo bude odobreno, treba da naselite Ahmedi porodice u ove kuće ili zgrade. Kad bude Ahmedi populacija ovdje i kad se dosele, da bi punili džamiju i da šire prelijepo učenje Islama, uzvišeni Allah će blagosloviti ovaj nijet i koristit će da povećamo Ahmedi populaciju, inšallah. Hazur kaže, naša historija nam govori kad je Hazreti Mufti Muhammed Sadik došao u Ameriku kao misionar u 1920. godini, on je stigao ovdje u luku u Filadelfiji. Kako god, nije mu bilo dozvoljeno da uđe u Ameriku i bila mu je zabrana data. Bio je pritvoren sa drugim zatvorenicima. Kao rezultat njegovog tablika, što znači širenja vjere, 15 zatvorenika u roku od 2 mjeseca su primili islam. Uz ovo, njegova praksa, pobožnost i njegove molitve su bile ključne. U toku njegovog boravka ovdje rečeno je da je 5 do 6 hiljada ljudi primilo Ahmedijat. Hazreti Musleh Maud radijallahu anhu u to vrijeme je rekao: ako je ovo brzina kojom se ljudi pridružuju Ahmedijatu u toku od nekolike decenije, broj može da iznosi stotinama hiljada. U svakom slučaju, Hazur kaže, ovo nije bilo postignuto radi različitih događaja i radi naših grešaka. Ali sad mi imamo šansu da ovo postignemo. Činjenica je da je poruka Ahmedijata stigla ovdje još u vrijeme obećanog Mesija alejhi salama. Spomenuo je u svojoj knjizi Brahini Ahmedija. Obećani Mesija piše: slično imamo ljude koji žele nam dobro u zemljama gdje se engleski govori. Oni iskazuju svoju lojalnost i kažu da se kompletno slažu sa našim učenjem. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže, dr. George Baker sa 404. Suskina Avenue, Filadelfija u Americi, koji je vidio moje ime u Review of Religion magazinu, on mi je napisao poruku. Rekao je da je napisao članak u kojem stoji da on se totalno slaže sa mišljenjem vašeg imama. On je predstavio učenje Islama na isti način kao što je predstavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U jednom od njegovih reporta Hazreti Mufti Muhammed Sadik piše: za nekoliko dana ovaj ponizni sluga u Americi, iako sam imao puno poteškoća, nezgoda i predrasuda od kršćana, puno uspjeha sam postigao. Sva hvala pripada Allahu za ovo. On onda piše: u ovom trenutku 29 ljudi i žena je ušlo u istinsku religiju, čija imena ću da predstavim sa novim islamskim imenima. Onda je detaljno napisao o ovome i rekao: broj 1 i 2 je dr. George Baker i gospodin Ahmad Anderson, koji su ostali u kontaktu sa mnom dugo vremena preko pisama i koji su muslimani neko duže vrijeme.
Oni su iskreni muslimani i ja mislim da njihova imena trebaju da budu na početku spiska. Kao što sam već spomenuo, bila su druga imena na tom spisku. Nedavno mezar doktora Bakera je lociran ovdje u Filadelfiji. Preminuo je u 1918. godini i bio je ukopan ovdje. U to vrijeme, otprilike 100 godina prije, Ahmedijat je stigao na ovo mjesto. Ipak, kao što sam spomenuo, svemogući Allah nam je omogućio da napravimo prelijepu džamiju ovdje u ovom gradu. Zato sad zajednica i lokalni misionar moraju da naprave plan da šire prelijepo učenje Islama u svim direkcijama i da ovo mjesto postane utočište mira i ljepote i da ljudi žele da žive u okolini. Što se tiče populacije, ovo je 6. po broju grad u Americi. Ako se istinito učenje Islama proširi ovdje i u bližim mjestima, onda, ako Bog da, od ovih istih ljudi bit će rođeni oni koji su iskreni i pobožni ljudi i napunit će džamije i bit će oni koji se boje svemogućeg Allaha i koji su na ispravnom putu. Hazur kaže, svaku džamiju koju napravimo stavlja pred nas veliki izazov da mi moramo da popravimo svoje stanje, uspostavljajući vezu sa uzvišenim Allahom i da popravimo svoje praktično stanje i da nam otvori nove avenije za širenje vjere. Ne možemo biti zadovoljni da smo samo napravili džamiju ili zato što smo u ovom vremenu prihvatili pobožnog slugu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je došao da preporodi učenje Islama. Obećani Mesija alejhi selam je došao da ukloni sva nerazumijevanja i pogrešno shvatanje u vezi Islama. Ne uzimajući da li ovo bilo miješanje kršćana ili takozvanih islamskih učenjaka, sada je dužnost na nama koji smo prihvatili obećanog Mesiju alejhi selama da pokušamo da damo sve od sebe i da koristimo sve što imamo, da popravimo naše stanje i da postignemo standard koji uzvišeni Allah želi od nas da postignemo i koji je mnogo puta ponavljan nama od obećanog Mesija alejhi selama. Hazur kaže, rečeno mi je da je trošak za ovu džamiju bio 8,1 milion američkih dolara i da je 1/3 ovog iznosa donirao lokalni džemat u Filadelfiji. Dio također je od Nacionalnog glavnog centra za Ameriku. Detalje ću da predstavim poslije. Ovih 8,1 miliona će jedino da se pokažu od koristi kad budemo ispunjavali svrhu džamije. Iako živite daleko i nema mnogo ljudi koji žive u blizini, kogod živi u blizini džamije bi trebao da se trudi da dolazi 5 puta dnevno u džamiju. Jednom je obećani Mesija alejhi selam rekao, prava svrha džamije nije u spoljnoj ljepoti. Ona leži u onim ljudima koji klanjaju svoje namaze sa iskrenošću. Drugačije, sve džamije su napuštene. U tim danima su bile prazne, ali na današnjici takozvani učenjaci su pretvorili džamije iz skrovišta mira u skrovište nemira.
Obećani Mesija alejhi selam onda kaže: džamija časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila mala. Krov je bio napravljen od palminih grana. Kad bi kiša padala, prokišnjavalo bi. Ali se sjetite veličanstvenog posla koji se dešavao u toj džamiji. Obećani Mesija dalje piše: duša džamije zavisi od ljudi koji u njoj dolaze. Onda je dodao: vrlo je važno da se džamije grade da bi se bogobojaznost širila. Onda ako napunite ove džamije sa iskrenošću i bogobojaznosti, što znači takvom, onda vaše molitve će biti primljene i bit ćete u stanju da širite poruku Islama i nemuslimanima na ispravan način. Jednom prilikom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod uđe u naše džamije sa nijetom da nauči ispravna djela, bit će ubrojan među onim ljudima koji su učestvovali u džihadu uz uzvišenog Allaha. Ovo je svrha pravog muslimana. Na današnjici ime Islama je isprljano iz razloga o učenju u vezi džihada. I postupci muslimana pridodaju ovim optužbama. Kako god dužnost vjernika je da uči dobra djela i onda da ih izvršava i širi. Svrha ovoga je da će on da ovim djelima radi džihad. To je naš džihad. I naša je dužnost svih Ahmedi muslimana da izvršavamo ovaj džihad. Obećani Mesija alejhi selam mnogo puta nas je savjetovao da učimo o dobrim djelima, da ispunjavamo ta dobra djela i da napredujemo u pobožnosti. Jedne prilike obećani Mesija govori: slušajte dobro ovaj savjet, oni koji uđu u ovu zajednicu i uspostave vezu pobožnosti i poslušnosti. Ovo je radi toga da bi mogli postići najbolja dobra djela, koja su pobožnost i bogobojaznost. Oni su slobodni od bilo kakvih loših djela, namjera i nemoralnosti. Oni klanjaju svojih 5 dnevnih namaza i oni su daleko od neistine. Oni ne daju nikome bol kroz svoj govor, niti bilo koji stres. Oni ne rade nikakav nemoral. Oni ni u svojim srcima ne zadržavaju ni najmanju lošu osobinu. Dalje piše ukratko: ne bi trebali uraditi nikakvo zlo koje se može fizički počiniti ili izgovoriti. Oni neće počiniti ni jedan grijeh, verbalno ni fizički. Nikad neće raditi nemoralne stvari. Također, oni se klone da žude za bilo čim. Oni bi trebali da postanu čistog srca, ponizni Allahovi robovi. Ništa što je loše neće ostati u njima. Njihov cilj je da imaju saosjećanje sa cijelim čovječanstvom i da se boje Boga. Trebaju da očiste svoje jezike, ruke i od svakog zla, od svakog nemorala, od svake pobunjenosti. Trebaju da klanjaju 5 dnevnih namaza sa najboljom pažnjom i da se klone svake nepravde, varanja, nasile, korupcije. Nemojte da bilo koga lišite njegovih prava ili da pokazujete prednost jednim iznad drugima. Vrlo je loše da nekima dajete prednost od drugih i da uskratite prava drugima je također loše. Moramo dobro da o ovome imamo na umu i da se klonimo lošeg društva. Omladina bi trebala posvetiti veliku pažnju u vezi ovoga.
Hazur kaže, u ovim danima postoje razni načini lošeg društva. Kroz društvene mreže ili bilo koji drugi način koji bi mogao da nam pokaže loša djela se ubrajaju u loše društvo. Mnogi ljudi su došli ovdje iz Pakistana, tražili su azil ili imaju status izbjeglice. Oni trebaju da obrate dobro pažnju. Cilj svakog Ahmedi ne bi trebao biti da traže ovo svjetska zadovoljstva i čari. Radije trebaju da se brinu o budućem svijetu, jer su tamo nagrade vječne. Obećani Mesija alejhi salam piše, uzvišeni Allah ima dnevni zapis za svaku osobu. Njihova sva djela su zabilježena. Zbog toga trebate da imate dnevne zabilješke o svojim djelima svakog dana. Treba da procijenite sva svoja dobra djela, također loša djela koja uradite i koje dužnosti ste ispunili tog dana, a koje niste. Nemojte samo praviti zabilješke, morate da razmislite o njima. Jedino tad ćete postići dobra djela i biti među upućenima. Morate uvijek analizirati koliko ste uznapredovali. Vaše danas i vaše sutra ne bi trebalo da bude isto. Onaj ko ne popravi dobra djela i njegovo danas je isto kao sutra, smatrajte ga da je veliki gubitnik. Kako god, onaj koji vjeruje u uzvišenog Allaha i koji ima savršeno vjerovanje u njega, neće nikad biti gubitnik. Tako dobro razmislite u vezi ovoga. Ako uzvišeni Allah nam daje blagoslove, onda je naše podmoranje da budemo i da pokažemo našu zahvalnost. Oni koji su nemarni, da ispunjavaju dužnosti prema Allahu i da ga obožavaju, zbog ovo svjetskih obaveza bi trebali dobro da razmisle i procijene svoje stanje. Da li je njihova praksa u skladu sa bejatom? Oni koji su nedavno došli ovdje bi trebali da imaju na umu da se predaju ovo svjetskim poslovima nije znak uspjeha, već je distrakcija i uvijek budite svjesni činjenice da morate dati prednost vjeri preko svih ovo svjetskih aspekata. Morate ispuniti dužnost prema džamiji i prema obožavanju uzvišenog Allaha. Zato ja od vas ne tražim da samo izgovarate riječi vašim ustima, a praktično da ne pokazujete ništa. Ovo je loše stanje da budemo u njemu i uzvišeni Allah zasigurno nije zadovoljan ovakvim stanjem. Uzvišeni Allah me je poslao za reformaciju ovog svijeta. Tako ako formirate vezu sa mnom, a ne popravite svoje stanje i ne učinite nikakav napredak i mislite da su samo izgovaranje vaših riječi dovoljni, onda ovako ponašanje osobe govori da moj dolazak nije bio potreban. Kao što sam ranije rekao, da popravite svoje praktično stanje znači ispunjavanje dužnosti prema uzvišenom Allahu i njegovim stvorenjima. Što više, to je širenje poruke Islama u svijetu. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori, ako kroz svoje praktikovanje vi pokazujete da moj dolazak je bio nepotreban, koja je svrha da imate vezu sa mnom? Ako uspostavite vezu sa mnom, onda morate ispuniti svrhu i cilj radi kojeg sam ja došao, a to je da pokažemo lojalnost i istrajnost uzvišenom Allahu i da se ponašamo prema učenju iz časnog Kur'ana na način na koji nam je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao i njegovi ashabi. Razmišljajte o principima koji su postavljeni u časnom Kur'anu.
postupajte prema njima. Uzvišenom Allahu neće biti dovoljno da vi samo sa riječima tvrdite svoje vjerovanje, a da to ne pratite sa svojim popravljenim djelima. Zapamtite, zajednicu koju uzvišeni Allah želi da uspostavi ne može da uspije bez bogobojaznosti i bogobojaznih dijela. Bez praktikovanja zajednica ne može da opstane. Ovo je ta zajednica koja je postala od Adema alejselama. Nijedan poslanik se nije pojavio, a da nije spomenuo ovu poruku. Onda čuvajte ovu poruku i dokažite svojom praksom i djelima da pripadate ovoj zajednici. Ovo nije mala stvar, ovo treba dobro da razmislimo. Uvijek imajte na umu da ovo svjetsko blago nam ne može pružiti sigurnost i sigurnost naših potomaka. Jedino Božja milost i blagoslov i da uspostavimo vezu sa njim nam može garantovati sigurnost. Da uzvišeni Allah omogući sve nas da živimo prema ovom učenju. Hazur kaže, inače na otvoru džamije ja spomenem neke detalje o izgradnji i tako ću ih spomenuti i danas. Zemljište za zemlju kupljeno je 2007. godine. Otprilike 6 godina poslije 2013. rad je počeo. U toku izgradnje postojali su neki problemi, ali ove godine džamija je završena. Kao što sam spomenuo, 8,1 milion je potrošen u izgradnji ove džamije. Lokalne džematlije u Filadelfiji su donirali malo više od 2.435.000. Ostali džemati širom Amerike su donirali 1.240.000. Glavno sjedište džemata u Americi je doniralo 4.447.000, prilično više od pola ukupnog iznosa. Prvo su 2 hektara zemlje kupljena i onda su kupili još jedan. Onda 2015. nemusliman koji je vjerovatno bio kršćanin je poklonio svoju imovinu koja je bila uz džamiju. Koja mu je god namjera bila, dao je džematu kao dobrovoljni dar. Kao što sam rekao ranije, ovdje zgrade ili kuće mogu da se izgrade u okolini džamije. Džamija iznosi sa svim prostorijama 21.400 skvernih fita. Na 3 sprata je, u podrumu imaju komercijalnu kuhinju, na srednjem spratu apartman za misionara i nad gornjem spratu je biblioteka i neki uredi. Džamija je podijeljena na 2 dijela, pola za muškarce i žene. Veličina je 5.000 skvernih fita. Prostor može da sadrži otprilike 350 muškaraca i 350 žena. Odvojeni toaleti za muškarce i žene su napravljeni. Ima 6.000 skvernih fita prostorija koja će da služi za razne potrebe u kojima može da stane otprilike 700 ljudi i može također da se koristi za sport. Također džematski uredi su tu. Parking ima mjesta za 46 automobila, ali ima prostora za 86 automobila. Da Allah pomogne svim Ahmedi muslimanima da ispuni svrhu izgradnje džamije koju je uzvišeni Allah naredio i koje sam već spomenuo, i da džamija bude prekretnica u širenju istinske poruke Islama u ovom gradu. Amin. Alhamdulillah,
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر